Jedan od najznačajnijih projekata saobraćajne infrastrukture, obilaznica Beograda, od Batajnice preko Dobanovaca i Ostružnice do Bubanj potoka, ima strateški značaj, ne samo za naš glavni grad, već za sve ljude koji u tranzitu prolaze kroz našu zemlju. Sektor 6 obilaznice od tunela Straževica do petlje Bubanj potok završen je i pušten u saobraćaj 28. juna 2023. godine, tako da je uoči letnje turističke sezone omogućeno vozačima kojima Beograd nije krajnja destinacija da voze u punom profilu autoputa sa 6 saobraćajnih traka, umjesto dotadašnjeg ulaska u Beograd preko dela autoputa Beograd-Niš. Njihova vožnja autoputem sada je značajno brža, bezbednija i udobnija, a okolna podavalska naselja su dobila brz pristup autoputu i bolju povezanost sa centrom grada. U isto vrijeme saobraćaj kroz centar grada je rasterećen. Deonica je projektovana za brzinu od 130 km na čas. Ima po dve trake širine 3,75 m u svakom smeru, zaustavnu traku od 3 m, razdelni pojas od 4 m, ivične trake 2 x 0,5 m po smeru i bankine širine 1,5 m sa jedne i druge strane. Izgradnjom obilaznice Beograda povezan je krak koridora 10B, autoputni pravac E75, granica sa Mađarskom, Horgoš, Novi Sad, Beograd, sa koridorom 10. Zatim autoputni pravac E70, granica sa Hrvatskom, Batrovci, Beograd, državni put prvog B reda broj 26 i rutom 4, kao i autoputni pravac E763, autoput Miloš Veliki, Beograd, Požega, Boljare, granica sa Crnom Gorom. I ponovo delom koridora 10, autoputni pravac E75, Beograd, Niš, Preševo, granica sa Severnom Makedonijom. Vlada Republike Srbije, resorno ministarstvo, javno preduzeće Putevi Srbije sa izvođačem radova kineskom kompanijom Power China i glavnim podizvođačem azerbejdžanskom kompanijom Azvirt realizovali su ovaj projekat. Na sektoru 6 obilaznice Beograda izgrađene su obe trake pun profil autoputa od tunela Straževica do petlje Bubanj potok, uključujući i petlju, u dužini od 9,74 km. U okviru sektora 6 izgrađen je i tunel Beli potok sa dve tunelske cevi ukupne dužine 720 metara, zatim petlja Avala koja je veza autoputa sa starim avalskim putem i petlja Bubanj potok koja je izgrađena između nekadašnje naplatne rampe Bubanj potok i isključenja za kružni put. Petlja Bubanj potok je najveće saobraćajno čvorište u Republici Srbiji sa ukupno 8 mostovske konstrukcije na 13 krakova petlji. Radovi na izgradnji saobraćajnice sektora 6 počeli su 10. septembra 2019. godine. Izgradnji je prethodilo čišćenje divljih deponija nastalih u prethodnom periodu. Samo na petlji Bubanj potok izvođač je zatekao oko 5000 metara kubnih šuta i otpada koji je uredno uklonjen na gradsku deponiju u Vinči. U toku radova porušeno je preko 15.000 metara kvadratnih objekata od čvrstog i slabog materijala, kao i preko 25.000 metara kvadratnih postojećeg kolovoza. Na gradilištu je u jeku sezone bilo preko 600 radnika i oko 360 jedinica mehanizacije. Nakon čišćenja terena, praćenih skidanjem površinskog humusnog sloja, zamenom slabonosećeg tla, izbijanjem površine terena, radovi su nastavljeni postavljanjem geotekstila i nasipanjem peskom u slojevima debljine oko 30 cm. Celom trasom autoputa urađen je zatvoren sistem odvodnjavanja, izradom kanalizacije na celoj dužini trase. Kolovoznu konstrukciju na glavnoj trasi čine ojačana postenjica od drobljenog kamenog agregata 0,63 mm, debljine 50 cm, zatim donji noseći sloj od drobljenog kamenog agregata 0,31 mm, debljine 20 cm, kao i hidrauličkim vezivom stabilizovani kameni agregat 0,31, debljine 20 cm. Tu su i dva bitumenizirana noseća sloja od po 8 cm i habajući sloj asfalta SMA 11S, debljine 4 cm. Na početku trase, na izlasku iz tunela Straževica, izgrađen je nadvožnjak koji prelazi preko autoputa i spaja Rakovički put sa kružnim putem, koji je izgradnjom autoputa prekinut.
Izvršena je rekonstrukcija dela kružnog puta iz tunela Straževica, gde se nova deonica autoputa seče sa postojećim putem do postojećeg nadvožnjaka preko železničke pruge Beograd-Mala Krsna. U nastavku trase izgrađen je i nadvožnjak koji premošćuje kružni put, autoput, Rakovički potok i prugu. Svrha izgradnje nadvožnjaka je ukidanje nebezbednog putnog prelaza pruge u nivou i povezivanje naselja Jelezovac sa kružnim putem. Sam nadvožnjak je na 8 polja, raspona po 26 metara i ukupne dužine 208 metara. Glavni nosač se sastoji od montažnih prethodno napregnutih nosača visine 1,4 metra. Ukupno 38 nosača urađeno je u proizvodnom pogonu u Velikoj Plani i potom dovezeno i montirano na gradilištu. Duboko je fundiran na šipovima prečnika 1500 mm. Srećna okolnost prilikom izgradnje ovog nadvožnjaka je da se tada vršila rekonstrukcija magistralne pruge Jajinci-Mala Krsna, pa je izgradnja 4 mosta koji prelaze preko pruge bila olakšana. Iza tunela Beli potok izgrađen je nadvožnjak kojim se premošćuje autoput i povezuje kružni put sa naseljem i železničkom stanicom Beli potok. Poslednji izgrađen nadvožnjak na ovoj deonici deo je lokalnog puta broj 2, koji predstavlja saobraćajnicu kojom se ostvaruje veza kružnog puta na lokalnu putnu mrežu u zoni čvora Bubanj potok. Najznačajniji objekat izgrađen u trupu autoputa je most koji premošćava dolinu Miloševog potoka, provlačeći se između pruge Beograd-Mala Krsna sa leve i kružnog puta sa desne strane, presecajući regulisano korito potoka. Desni most je dužine 433,6 metara, dok je leva konstrukcija mosta duga 376,7 metara. Konstrukcija ima 15 polja po 25 metara na desnom mostu i 13 polja po 25 metara na levom mostu. Most čine dve nezavisne konstrukcije povezane dilatacionom spojnicom. U zoni ukrštaja sa železničkom prugom izgrađena je mostovska konstrukcija preko pruge raspona 15,5 metara, upravno na osu pruge dužine oko 110 metara. Na taj način pruga je na delu ukrštaja sakrivena u konstrukciju koja za prugu ima ulogu tunela. Podužni nosači su izvedeni kao prethodno napregnuti montažni elementi istog poprečnog preseka i ima ih 4 komada po polju približne težine 37 tona po komadu. Most je fundiran na šipovima prečnika 1500 mm, prosečne dubine 8 metara. U most je ugrađeno 17.300 metara kubnih betona, 2370 tona armature i 154 tone kablova za prednaprezanje. Na deonici sektora 6 obilaznice Beograda izvedena je petlja Avala, kojom se Avalski put neposredno preko kružnog puta povezuje na saobraćajni prsten oko glavnog grada. Petlja oblika kruška daje mogućnost relativno malog zauzimanja prostora gledano u odnosu na širinu autoputa sa velikom fleksibilnošću u pogledu nezavisnog vođenja nivelete rampi. Minimalni primenjeni radijus horizontalne krivine na kraku 1 iznosi 50, a na kraku 2 iznosi 60 metara. Projektovane širine rampi iznose 6 metara. Veza sa kružnim putem ostvarena je preko saobraćajnice sa razdvojenim kolovozima u skladu sa projektom. Potporne konstrukcije su dužine po 25 metara. U sklopu petlje Avala izgrađena su dva mosta na kracima 1 i 2 koji prelaze preko osnovne trase autoputa. Most na kraku 1 dužine je 78 metara, ima 4 raspona, dok most na kraku 2, pored autoputa, prelazi i preko kraka 1, pa je ukupna dužina 96,8 metara i ima 5 raspona. Mesto na kome je izgrađena petlja Avala je najniža tačka na ovom delu obilaznice. Na ovoj lokaciji pred graditeljima su bila dva izazova. Prvi je što naselja u okolini petlje nisu imala kanalizaciju, pa su se fekalni ispusti decenijama slivali u ovaj deo trase sektora 6. Javno preduzeće Putevi Srbije prepoznalo je taj problem i preduzeću Beogradski vodovod i kanalizacija dalo instrukciju da se uradi fekalni kolektor u dužini od 3,5 km. Močvarno tlo, podzemne vode i stabilizacija terena bile su samo neki od problema sa kojima su se izvođači radova suočavali. Izgradnjom kolektora taj problem je prevaziđen i rešena je decenijska briga žitelja okolnih mesta. Fekalni kolektor prostire se od tunela Beli potok do postojećeg fekalnog kolektora kod tunela Straževica. Na kolektoru su ostavljeni izvodi za priključenje budućih sekundarnih vodova fekalne gradske kanalizacije.
Drugi problem na lokaciji petlje Avala bio je proces eksproprijacije i raseljavanja, jer na mestu gde su sada nadvožnjaci bilo je naselje. Srušeno je preko 60 objekata koji su se našli na trasi, a najznačajniji preduslov za izvođenje bila je i rekonstrukcija dalekovoda koji je smetao izvođenju radova. Nakon petlje Avala nailazi se na jedini tunel na sektoru 6, a to je tunel Beli potok koji je rađen metodom otvorenog iskopa. To znači da je kopan zemljani materijal i rađena je tunelska konstrukcija metodom dijafragmi, koje su zidovi tunela. Kota na kojoj se one nalaze je vrh tunela. Na tim dijafragmama rađene su naglavne grede i potom ređani poprečni nosači, koji su ranije urađeni u fabrici u Velikoj Plani i na gradilište dovoženi kao gotovi elementi. Za tunel Beli potok urađeno je i montirano 818 prefabrikovanih rigli uz prosječno dnevno instaliranih 22 do 24 nosača. Tunel se sastoji od dve paralelne i spojene tunelske cevi na međusobnom rastojanju od 4 metra između susednih traka. Dužina jedne tunelske cevi je 360 metara. Obzirom da je trasa tunela presecala postojeći avalski kružni put, izvođenjem tunela Beli potok došlo je do prekida ovih saobraćajnica. Izvedeno je formiranje privremenih veza tokom izvođenja radova na izgradnji tunela, kako bi se saobraćaj na avalskom i kružnom putu nesmetano odvijao. Nakon završetka izgradnje tunela, obe saobraćajnice su vraćene u postojeće stanje iznad novoizgrađenog tunela. Prilikom izvođenja radova na tunelu u otvorenom iskopu došlo je do pojave klizišta. Ustanovljeno je da je materijal koji se nalazi na mestu tunela sklon klizanju, te je otvoreni iskop pretio da ugrozi funkcionisanje avalskog i kružnog puta. Kako bi se osiguralo dalje napredovanje tunelskog otvorenog iskopa, urađeni su potporni zidovi od šipova koji su obezbedili siguran rad i napredovanje u izradi dijafragmi. U tu svrhu urađeno su 374 šipa u cik-cak rasporedu koji su povezani glavnom gredom duž tunela. U tunelu su ugrađeni najsavremeniji sistemi, sistem SOS telefona i interfona, sistem javnog razglasa, sistem za nadzor odvoda opasnih materija, digitalni video sistem, sistem detekcije provale, sistem za akviziciju meteoroloških podataka, sistem kontrole kvaliteta i brzine vazduha, zatim sistem za detekciju požara i alarma, ventilacioni sistem sa 4 ventilatora po cevi, saobraćajno-tehnička signalna oprema, sistem za odvodnjavanje i prihvat opasnih materija sa kolovoza u slučaju incidenta, nova hidranska mreža itd. Izgrađena je i nova pogonska centrala locirana sa leve strane ulaznog portala, koja ima rezervoar za 100 metara kubnih vode, koji je priključen na hidransku mrežu tunela. U pogonsku centralu ugrađen je dizel-električni agregat koji se automatski aktivira u slučaju nestanka napajanja iz sistema elektrodistribucije Beograda. Na trasi sektora 6 obilaznice Beograda instalirani su i sistemi za upravljanje i praćenje bezbednosti saobraćaja. Pored 22 mala VMS znaka postavljeno je i 5 portalnih nosača sa full matrix tablama za izmenjivu saobraćajnu signalizaciju, preko kojih se vozačima šalje obaveštenja i upozorenja u toku vožnje ovim sektorom. Također su ugrađene i kamere za prepoznavanje broja registarskih tablica, utvrđivanje zemlje gde su tablice izdate, za prepoznavanje prevoza opasnog tereta itd. Čvor Bubanj potok je jedan od 3 čvora na obilaznici Beograda i u saobraćajnom pogledu predstavlja čvorište autoputeva E70, E75, postojećeg autoputa Beograd-Niš koji preuzima funkciju povezivanja Beograda sa sistemom evropskih e-puteva, kao i dela postojećeg kružnog puta sa postojećom petljom Bubanj potok. Funkcionalno je to veoma složen objekat koji treba da obezbedi kontinualan tok panevropskog koridora 10, izdvajanje autoputa E70 za pravac prema Pančevu sa obilaznice Beograda, koja predstavlja zajedničku deonicu autoputeva E70 i E75, južni ulazak u Beograd koji je trenutno najopterećeniji pravac na našoj putnoj mreži i povezivanje lokalnog saobraćaja sa kružnog puta na autoputsku mrežu, koji se danas odvija preko petlje Bubanj potok. Osnovna trasa autoputa se kao osnovni pravac uključuje na postojeći autoput Beograd-Niš, sa kojeg je prethodno uklonjena naplatna rampa Bubanj potok koja se nalazila u zoni uključenja.
Glavni pravac petlje predstavlja osnovni krak koridora 10, dok se pravac Dobanovci-Pančevo, kao i pravac Beograd-Niš, denivelisano ukrštaju sa glavnim pravcem. Petlja omogućava i vezu postojećeg kružnog puta sa svim pravcima preko dve direktne rampe i prateće saobraćajnice. Svi radovi na izgradnji petlje Bubanj Potok, na trasi kao i na 10 mostova i nadvožnjaka ukupne dužine mostovskih konstrukcija više od 2 km, izvedeni su uz trajno odvijanje saobraćaja na svim postojećim putnim pravcima, uključujući kružni put u funkciji tranzitne saobraćajnice i autoput Beograd-Niš, na kojima je saobraćajno opterećenje konstantno na veoma visokom nivou. To je bio veliki izazov, naročito za izgradnju raspona konstrukcija mostova koji prelaze preko autoputa Beograd-Niš. Izgradnjom 14 privremenih službenih prolaza, devijacije postojećeg autoputa i upotrebom teške skele, uz regulisanje saobraćaja u više od 10 različitih režima, obezbeđeno je odvijanje saobraćaja na autoputu Beograd-Niš, sve vrijeme sa po dve saobraćajne trake po smeru. Također, dinamika izgradnje mostovskih konstrukcija morala je da bude prilagođena potrebi da se pojedine mostovske konstrukcije, nakon izgradnje i ispitivanja probnim opterećenjem, u privremenom režimu puste u saobraćaj, čime se stvorila mogućnost za izvođenje svih predviđenih radova u zoni petlje Bubanj Potok. Petlja Bubanj Potok predstavlja najkompleksniji saobraćajni čvor na mreži državnih puteva Srbije, jer je prosječan dnevni godišnji saobraćaj na petlji oko 60.000 vozila. Iako je sada obilaznica autoputem spojena sa koridorom 10 kod Bubanj Potoka, uskoro će početi i gradnja nastavka obilaznice, takozvanog sektora C, od Bubanj Potoka i Vinče preko Dunava do Pančeva, u dužini od 31 km, kako bi se zaokružio saobraćajni prsten oko glavnog grada. Na ovom sektoru predviđena je gradnja kombinovanog drumsko-železničkog mosta preko Dunava između desne obale naselja Vinča i leve obale naselja Starčevo i nastavak železničke pruge Beli Potok-Pančevo u dužini od 29 km. Na tom potezu planirana je gradnja dva tunela, Bubanj Potok i Leštane, kao i veliki drumsko-železnički most kod Vinče.